Skupštinski odbor za politički sistem, pravosuđe i upravu obavlja konsultativno saslušanje povodom izmjena zakona o oduzimanju imovine stečene kriminalnom djelatnošću, kojeg predstavnici vlade nazivaju antimafija zakonom. Saslušanje, osim ministra pravde Marka Kovača, prisustvuju predstavnici više institucija. Predloženim zakonom propisano je da se od učinioca krivičnog djela može oduzeti imovina koja je stečena kriminalnom djelatnošću, a njena ukupno procijenjena vrijednost iznosi najmanje 50.000 eura, ako je potvrđena optužnica za krivična djela iz nadležnosti specijalnog državnog tužilaštva. Vlada je umeđu vremenu utvrdila amandmane kojima je predviđeno da se postupak trajnog oduzimanja imovinske koristi može pokrenuti i nakon donošenja naredbe o sprovođenju istrage, kada postoji dovoljan stepen sumnje da je ona stečena kriminalnom djelatnošću. Direktorica Mansa Vanja Ćalović-Marković kazala za Pobjedu da u toj organizaciji smatraju da ne treba usvojiti ovakav zakon, jer se, kako navodi, njime ne mogu postići kvalitetna rješenja, dok je iz Evropske komisije poručeno da su zabrinuti zbog potencijalnog usvajanja zakona, jer su, kako je saopštila portparolka Ana Pisonero Hernandez, ignorisane njihove preporuke u vezi tog pravnog akta. Sjednica parlamenta na kojoj će se raspravljati o zakonu zakazana je za sutra.